so easy. Drew by the other ones, I panic to drink some more. I'm always talking. Forget for free, I seal that online. Looking for a new swearing headline. Citroen Vitro Group, Radnička 22 preko puta Ade, telefon 3538555. Kragujevac je ponovo na mapi klubova najvišeg fudbalskog ranga u Srbiji. Jedan je od epiloga tek završenog takmičenja u prvoj ligi. Četvrto igranje u eliti, fudbaleri Radničkog ostvarili su osvojenim drugim mestom, do kojeg su došli sa 74 osvojena boda i skorom od 22 pobede, 8 nerešenih ishoda i 4 poraza. Uz to, kragujevački tim bio je i najefikasniji u ligi sa 61 golom i najboljom gol razlikom 61:22, ali je i pored svega toga zaostao 3 boda u odnosu na prvaka ekipu Baska, od koje je bolji u međusobnim duelima. Ja sam zaista ponosan pre svega na igrače, na klub, na grad. Sigurno da ovu godinu u ovom rangu takmičenja ne bi mogli sami. Sigurno je tu velika ekipa i mnogima možda koje sam zaboravio da pohvalim i da im se zahvalim, sigurno da ću zaboraviti. Ali želja naša je bila i danas ova utakmica da je završimo onako kako smo i počeli sezonu. Znači pobjednički, mnogo želje, mnogo htjenja i naravno golova. I sigurno da je ova utakmica na Čekadači pokazala da smo dobra ekipa, da imamo kvalitet, imamo potencijal i ja sam u ovom trenutku prezadovoljan. Ulazak u Jelen Superligu ljudi koji su pre dve sezone ušli u saziv uprave gledaju samo kao međufazu i još tada transparentno je istaknuto da se želi plasman Radničkog u evropska takmičenja. Za dve sezone klub je prebrodio dva takmičarska ranga, došao je do elitne lige srpskog fudbala iz koje je ispao 2002. godine. Kragujevac je zaslužio superligaša i u fudbalu. Ono što smo obećali, to smo i uradili. Posle ove poslednje utakmice ja sam prezadovoljan. Pobedio je tim koji smo mi napravili u proteklih dve godine. To znači od ekonoma do poslednjih čoveka u klubu, sve linije su funkcionisale tako da smo mi mogli da računamo. Već kad smo krenuli sa da kažemo, našom pričom i misijom, imali smo ideju samo da budemo superligaši. Do povratka na nekadašnje staze došlo se spregom lokalne samouprave i ljudi koji su uneli svojevrstan preduzetnički duh. Ostvareni rezultati sigurno da stvaraju dodatnu obavezu u nastojanju da klub postane respektabilan i stabilan, ne samo na prostorima naše zemlje. Gde je bio Radnički na početku, pre dve godine, faktički pred ispadanjem u neki međuopštinski rang. Ovo je svako izuzetno veliki uspeh, jer ipak za dve godine, dva ranga, ulazak u Superligu, to svakako je rezultat koji je jednostavno za respekt. Iskustvo dvojice prekaljenih fudbalera, kapitena Željka Miloševića i Darka Spalevića, bilo je od velikog značaja za tim iz Kragujevca. Milošević je pre dve sezone stigao na stadion Čikadača i tekako je doprinao da Radnički, kako se tada govorilo, izvuče se iz srpsko-ligaškog blata, a bio je i pravi vođa na terenu na putu ka eliti. Nisam ni sanjao da ću, da kažem, pri kraju moje karijere imati ovako predivno iskustvo. Zaista je bilo velika nepoznanica pre dve godine kad sam došao. Mnogi su bili skeptični, mnogi su govorili da mi tu nije mesto, da jednostavno to nije prava sredina. Bio sam ubeđen da Kragujevac, i sad sam ubeđen da Kragujevac pripada samom vrhu srpskog fudbala. Kragujevac u Radničkom je mesto u prvih 4 do 5 ekipa Superlige. Veoma sam ponosan na sve ovo što smo radili ove dve godine. Postavili smo klub na zdrave noge, nadam se da će se to sve nastaviti i dalje i da će u svim narednim godinama Radnički zaista biti u vrhu, igrati međunarodna takmičenja. A Bože zdravlja, bit će borbe i za titul za neku godinu. Sada možda to nekima izgleda nerealno, ali verujte da kao što je pre dve godine nešto izgledalo nerealno, mislim da i sada ovo što kažem izgleda nerealno, ali nije. Za nekoliko godina Radnički će biti ozbiljan kandidat za titulu prvaka Srbije. Sa 19 postignutih golova Spalević je bio prvi strelac ekipe, što gotovo da odgovara trećini pogodaka za kragujevački tim u ovoj sezoni. Prekaljeni napadač često je bio nerešiva enigma za protivničke odbrane, koje neretko su se služile i mnogim nedozvoljenim sredstvima i igrama van terena u pokušaju da ga zaustave.
prelep ambijent i stvarno treba svaki igrač doživjeti ovo. Dokazali smo znači svima i sa ovom pobjedom smo dokazali svima da smo zasluženo ušli u Superligu. Sezona u Radničku, kako bi opisao pre dolaska, da li je bilo neke sumnje, da li je izbor bio pravi? Pa ispostavio se da je izbor bio pravi i dovođenje tih igrača na polu sezonu, znači ispostavio se pravi potez uprave i pokazali su da razmišljaju u budućnosti, jer imamo stvarno kvalitetan tim i mladi igrače i dokazat ćemo i to sljedeće godine u Superligi. Vreme slavlja će svakako brzo proći, a sigurno je da brojne pristalice već sada zanima šta može Radnički u novoj sezoni igranja u najvišem rangu. Euforija je sada i sigurno apetiti su veliki, kao što smo i kada smo iz Srpske lige ulazili u ovu, bili su veliki, ali trebamo polako da se prvo proveselimo i onda ćemo vidjeti dalje. Sigurno, ja po meni je da Radnički u početku treba da napravi ekipu koja će biti stabilan prvoligaš, koja može da igra protiv svake ekipe i da sigurno pokaže kvalitetan fudbal i u narednoj sezoni. Mislim da ste imali prilike da upoznate mentalitet krilačkih ljubitelja sporta. Jasno da neće dugo trajati zadovoljstvo zbog samog ulaska u Superligu, da se očekuju i znatno veće ostvarenja. To je dobro zato što i mi nismo zadovoljni isto samo sa ovim rezultatom. Mi mislimo da Kragujevac treba da igra u Europi. Grad koji ima toliko stanovnika i gde gravitira preko milion žitelja Srbije sigurno možda ima jednog stabilnog superligaša i tim koji može da igra u Europi. Iako mnogi u Srbiji stadion Čika Dača tretiraju kao jedan od najboljih fudbalskih objekata, neminovni su dalje radovi i rekonstrukcije, kako bi on ispunio sve što je potrebno da bi se u slučaju ispunjenja krajnjih ambicija i utakmice evropskog takmičenja igrale u Kragujevcu. Rekonstrukcija stadiona, mi smo projekt odradili, konkurisani, nažalost to nije prošlo što se vlade tiče. Mi ćemo ovdje morati nužne rekonstrukcije da odradimo koje su vezane za uslove takmičenja u Superligi i da onda vidimo kad završimo ove gradske projekte tipa bazena i svega toga što je na programu, da to eventualno bude tema sljedećeg godine. Od juče i zvanično, odnosno praktično, fudbaleri Radničkog su na odmoru, koji neće biti dug, s obzirom da će pripreme za novu sezonu početi već prvih dana jula, s obzirom da je početak takmičenja u Jelen Superligi zakazan za 13. avgust. Teško je vreme, nikako da krene. Žena me stalno zapitkuje, jesi li uplatio letovanje? A ja ne znam šta da je slažem. Kad sam bez para, kako da joj kažem? I ove 2011. Ukoliko želite da uživate u vodi, na razna mora, Indeks vas vodi. Ne provodite leto u lavoru, već uživajte u crnogorskom, grčkom, italijanskom ili španskom moru. Svaki odmor puno znači, posle njega svi smo jači. 12 rata rešavaju sve. Uživajte sada, a plaćajte tokom cijele godine. Da lakše plivate, Indeks Turs 3038 010 Resavska 35. U dve utakmice Šumadijske lige šampiona tokom četvrtog takmičarskog dana postignuto je 10 golova. Milan, odnosno Kragujevačka osnovna škola Mirko Jovanović, u meču G grupe je sa 5:0 savladao Okser, za koga igraju učenici osnovne škole Sveti Sava iz Toponice. Sa po dva gola u ovom uspehu učestvovali su Jovan Lukić i Kristijan Arsenijević, dok je jedan gol postigao Stefan Đorđević. Istim rezultatom, 5:0, Inter, učenici osnovne škole Svetozar Marković iz Kragujevca, savladali su istoimenu školu iz Rekovca koja igra pod imenom Verdera. Sa tri pogotka odskočio je Nikola Arsenijević, a dva puta u strelce se upisao Miloš Lazarević. Najmanje golova viđeno je u susretu C grupe u kome je Manchester United, odnosno osnovna škola 21. oktobar, savladao Bursu, tim sastavljen od učenika osnovne škole Rada Šubakić iz Gruže, rezultatom 1:0, a jedini gol postigao je Filip Rosić. U posljednjoj utakmici četvrtog takmičarskog dana u grupi H, Braga, tim osnovne škole Jovan Popović iz Kragujevca, je sa 2:1 savladala Šahtjur, pod čijim imenom nastupa osnovna škola Sveti Sava iz Kragujevca. Za pobjednički tim precizni su bili Vuk Obradović i Petar Milovanović, a na drugoj strani u strelci se upisao Petar Maslak.
U Novom Sadu sutra počinje ekipno evropsko prvenstvo u atletici u drugoligaškoj konkurenciji. Na stadionu Karađorđe tokom dvodnevnog takmičenja za jedno od prva dva mesta koja vode u viši rang pored naše boriće se i reprezentacije Austrije, Danske, Litvanije, Estonije, Slovačke, Bugarske i Letonije. Selektor Dragiša Kuzmanović je pozvao i petoro atletičara Kragujevačkog Radničkog. Sprinter Miloš Savić nastupit će u trkama na 100, 200 i u štafeti 4x100 metara. Toma Todorović će trčati na 400 i u štafeti 4x400 metara, Darko Živanović na 3000 metara stipl, Lazar Anić će skakati u troskoku, dok je jedina nedoumica vezana za Biljanu Topić. Naime, srpska rekorderka u troskoku ima problema sa povredom i njen nastup u Novom Sadu je pod znakom pitanja. Kragujevački trener Vlasta Stevanović naći će se u stručnom štabu reprezentacije, a poznati fizioterapeut Dragan Janković bit će jedan od članova medicinskog tima naše selekcije. Teško je vreme, nikako da krene. Žena me stalno zapitkuje, jesi li uplatio letovanje? A ja ne znam šta da je slažem. Kad sam bez para, kako da joj kažem? Da lakše plivate, Index Tours. 3038-010, Resovska 35. Sponzorski pul košarkaškog kluba Radnički od ponedeljka bi trebalo da bude pojačan potpisivanjem ugovora sa Intezo bankom. Zvanično, saradnja će biti obelodanjena na skupu koji će početi u 13 časova u svečanom salonu zgrade grada, kojem bi trebalo da prisustvuju počasni predsednik Kragujevačkog kluba Mlađan Dinkić, gradonačelnik Veroljub Stevanović, predsednica izvršnog odbora Inteza banke Draginja Đurić i Ivan Grujin, predsednik Radničkog. Jasno da ovaj potez ima za cilj stvaranje uslova kako bi se ostvarile ambicije u novoj sezoni, jer kako je najavljeno u Kragujevačkom klubu, želja je da se u NLB ligi ostvari plasman do 6. mesta, odnosno učešće u odlučujućim utakmicama i osvajanje titule na prostorima naše zemlje.